I ova aktivnost dio je projekta LaborLab, koji je podržan u okviru programa USAID VEM, koji financira USAID, upravljanje promjenama i restrukturiranje firmi predstavlja težak zadatak za svaki menadžment iz razloga što većina uposlenih u organizaciji teško prihvata promjene bez obzira na njihovu opravdanost, kazao je u uvodu direktor Tešenske razvojne agencije Ismar Alagić. Mi ovdje danas imat ćemo do 20 predstavnika najznačajnijih firmi, mogu reći, u našem regionu, koji su ili predstavnici vršnog rukovodstva ili su, ako je riječ o porodičnim firmama, to pripadnici tih porodica koji su vlasnici firme. Znači, Bosna i Hercegovina se nalazi pred njim velikim izazovom, a to je nasljeđivanje biznisa i prenos upravljačke strukture nove generacije. Znači, Bosna i Hercegovina do prije 30 godina bila je u političkom i ekonomskom sistemu gdje je privatno vlasništvo bilo najbrže rečeno društveno neprihvatljiva kategorija. Svjedoci smo sve većih turbulencija na tržištu uzrokovanih raznim faktorima, među kojima je najveće posljedice ostavio utjecaj pandemije COVID-19. U takvim vremenima firme su izložene brojnim pritiscima, te prisiljene da važne odluke donose jako brzo. Tešenska razvojna agencija pružila je mogućnost da predstavnici lokalnih kompanija uzmu učešće u jednoj ovakvoj radionici, a fokus je bio na realni sektor i privatna preduzeća. Bezbroj je razloga za promjene, da se razumijem. Evo, korona i ova pandemija koja nam se događala je razlog gdje su firme morale brzo da reaguju da bi mogli da opstanu, da bi mogli da prežive u težim uslovima kada padne potražnja i tako dalje. Međutim, kao što je digitalizacija, automatizacija, robotizacija, sve ono što nas okružuje svaki dan, vidimo te intenzivne promjene, ne postoji ni jedna firma u ovom ubrzanom svijetu da ne treba da razmišlja na način da se prilagodi tim eksternim promjenama. Istovremeno, svaka firma treba da bude motivisana iznutra, samu sebe da mijenja, da unapređuje, da smanjuje troškove, da uvodi one sisteme koji će biti povećati produktivnost i tako dalje. Tako da savladavanjem ovih tehnika, kako upravljati promjenama i u slučaju nekih ozbiljnih, velikih, na primjer, promjena, onda mi to zovemo restrukturiranje. Direktori, vlasnici firma, rukovodstvo treba da zna i da ovlada standardnim alatima, konceptima, metodama, tehnikama da to primjeni i da izvuče maksimalnu korist. Kroz edukacije, seminare, zajedničko druženje i razmjenu iskustava doći će i do strateških promjena u kompanijama, što i jeste cilj ovog projekta. Dolazim na ovaj seminar dva dana koji je interaktivnog karaktera. Očekujem od njega da kroz studija slučajeva u drugim firmama i u našim ličnim uporedimo ono dešavanje i stanje koje se događa prilikom promjena i kako one utiču na firmu i sami tijek. U svakom slučaju firma Saračević sve vrijeme podržava projekte TRA, također znači da bi nešto drugačije radili i da bi neke nove stvari donijeli i doprinijeli, moramo nešto i drugačije raditi. Pobjeda Tešan je, reći, najstarija firma na opštini i na neki način i održala nas je konstantno ulaganje u znanje. Sa Ismarom Alagićem i Tešanskom razvojnom agencijom već dugo imamo kontakte. Od prije 10 dana upoznao sam gospodina Samira Mešića. Mislim da je njegov CV i njegove karakteristike nešto vrlo interesantno. Tu smo, uvijek podržavamo seminare, želimo ulagati u sebe, u svoje kadrove i dobijati nova znanja. Tema seminara su promjene koje će utjecati na ovaj ili na onaj način na preduzeća i pošto seminar tek počinje, moje očekivanje su da upravo tu dobijem jedna nova znanja, neka nova iskustva koja sam iz Samirovih CV-a vidio da ih ima i mislim da će biti vrlo interesantno da i mi pokušamo jedan dio tih znanja upotrijebiti i pokušati fabriku nastaviti voditi ovim tempom kako ide, da bude svaki dan sve bolje, naravno. Ovakav vid edukacije koji realizuje Agencija za razvoj prvi put se organizuje u Tešnju, a ima za cilj usvajanje znanja i vještina za bolje rezultate poslovanja i proširenje ekonomskih investicija. Ušli smo u proces tranzicije, dislucije tržišta, ekonomije, države i došli smo do toga da već druga generacija stupa na scenu koja treba da se uhvati koštac. Iskustva iz razvijenih država svijeta govore da, recimo, u Njemačkoj 840.000 firmi očekuje se da će imati problem sa nasljeđivanjem u narednom srednjoročnom periodu. U Japanu možemo reći da je broj firmi za 20 godina smanjen za 1,5 milion. Da u konkretnom slučaju Japanu firma se bavi, društvo se bavi, država se bavi time da obezbedi proces nasljeđivanja firmi, jer imamo veoma staru strukturu menadžmenta koji nemaju nasljednika ili u datom momentu oni koji trebaju biti nasljednici odlučuju se za neku drugu vrstu djelatnosti kojom žele da se bave.
Ono što je posebno, to je da ćemo mi danas kroz praktične primjere, kroz interaktivan rad, obezbijeti usvajanje znanja i ono što je jedinstvenost ovog treninga upravo je to da osim treninga dvodnevnog koji ćemo mi ovdje realizovati, predviđene su posjete tim firmama koje su realizovane već i prije samog trenera, nakon toga kroz identifikaciju određenih područja gdje se mogla posjetiti najveća unapređenja. Mi smo to popularno nazvali Small Wins ili instrument malih pobjeda. Ovo je jedan isto i ova edukacija u stvari doprinos pozicioniranja Agencije za razvoj opšte tešnje kao resnog centra za metalsku industriju Bosne i Hercegovine. Projektne aktivnosti koje finansira USAID putem projekta USAID VEM odnose se na unapređenje konkurentnosti radne snage kroz pružanje širokog spektra usluga krajnjim korisnicima putem Centra za usluge poslovne izvrsnosti, obuka nezaposlenih osoba u skladu s potrebama malih i srednjih preduzeća, obuka tehničkog osoblja i osposobljavanje menadžmenta poboljšat će vještine i spremnost tih osoba za suočavanje s izazovima savremenog poslovanja.